Briselu dogovoren početak primene sporazuma o integrisanom upravljanju prelazima na Kosovu. Ambasador Srbije pri NATO-u Branislav Milenković izvršio samoubistvo na briselskom aerodromu. Po indeksu percepcije korupcije Srbija na 80. mestu od 176 zemalja, saopštila Agencija za borbu protiv korupcije. Dobro veče, gledate Telefakt. Beograd i Priština uz posredovanje Evropske unije dogovorili su početak primene sporazuma o integrisanom upravljanju prelazima bez promjena postojećeg režima i uz rezerve srpskog premijera Ivice Dačića, koji je rekao da će srpska strana suspendovati dogovor ukoliko se stvari budu odvijale mimo dogovora. Katrin Ashton je potvrdila da će probna primjena sporazuma početi na dva prelaza od 10. decembra, a da će još dva prelaza biti otvorena do kraja godine. Dogovor čija primjena treba da počne 10. decembra postignut je posle trećeg sastanka premijera Srbije i Kosova Ivice Dačića i Hašima Tačija uz posredovanje visoke predstavnice Evropske unije Katrin Ashton. Dačić je posle sastanka izjavio da je postignut dogovor o sprovođenju sporazuma o prelazima i da će do nove godine biti puštena u rad četiri prelaza po istom režimu koji je na severu pokrajine i do sada sprovođen. Krenut će se u sprovođenje ovog sporazuma na četiri prelaza. Neće biti nikakve promjene režima u odnosu na postojeći. Neće se naplaćivati carina, kad je reč o severu, o robi koji ide na sever, i neće građani severa imati probleme sa ličnim dokumentima i sa tablicama. Radne grupe koje se ovim bave od 10. januara će nastaviti dalje razgovore na ovu temu. Ukoliko bude suprotnog ponašanja na samim prelazima, ukoliko znači, postoje problemi za koje smo se dogovorili da neće postojati, Srbija će suspendovati sprovođenje ovog sporazuma. Garant za sve ovo jeste i prisustvo Katrin Ashton i dogovor koji je prihvatio, znači ove predloge i zahteve je prihvatio i Vašington. Pred početak ove runde pregovora Dačić je rekao da nikakva granica između Kosova i Srbije ne dolazi u obzir. Premijer je također rekao da niko ne treba da bude u zabludi da Srbija na Kosovu ima nešto što može da izgubi, poručujući da je sada pitanje šta možemo da vratimo. Kada ćemo već jednom da utuvimo u glavu da je nama nešto oteto, a da mi spasavamo šta se spasti može, mi oteto nećemo priznati, ali moramo da živimo u realnosti, poručio je premijer u Briselu. Srbi sa severa Kosova drugi dan mirno protestuju na prelazu Jarinje, tražeći od državnog vrha pisane garancije o integrisanim prelazima. Oni su sinoć uputili pismo predsjedniku Tomislavu Nikoliću i premijeru Ivici Dačiću, tražeći da nađu način i odrede vreme kako bi građane upoznali sa detaljima svih sporazuma koje su postigli u Briselu. Moramo biti sigurni šta podrazumeva integrisani prelaz vezano za lične karte, registarske tablice i carinu, rekao je u ime okupljenih Srba predsjednik opštine Leposavić Dragiša Vasić. Prema mojim informacijama, glavni pregovorač Pavićević i gospodin direktor kancelarije Vulin su još uvijek u Briselu. Po mojim saznanjima oni dolaze tek kasno večeras, tako da pretpostavljam da niko neće u toku današnjeg dana da dođe, jer su oni najkompetentniji za bilo kakvu situaciju s kojom bi mogli da nas obavesti. Naravno, predstavnici četiri opštine su jedinstveni u stavu da se ovdje ostane dokle se ne dobiju te čvrste pisane garancije šta podrazumeva ovaj prelaz. Ovoj vesti dodajemo informaciju da će državni vrh sutra razgovarati o napretku o dosadašnjim pregovorima u Briselu u vezi sa Kosovom, posle čega će se sastati sa predstavnicima Srba sa severa Kosova. Kako je najavljeno, predsjednici četiri srpske opštine na Kosovu razgovaraće u Beogradu sa predsjednikom Nikolićem i premijerom Dačićem. U okviru dijaloga Beograda i Prištine sljedeće godine biće otvorene i političke teme, rekao je premijer Ivica Dačić, na forumu pod nazivom Napredak Balkana i podvukao da je Srbija spremna za razgovor o trajnom rešenju za Kosovo. Srpski premijer je, otvarajući skup u Briselu, rekao da se do sada razgovaralo o primjeni već postojećih sporazuma Beograda i Prištine, koji su ranije postignuti od strane prethodne vlade, a da naredne godine u teme dijaloga ulaze i politički sadržaji. Plan je da se u sljedećoj godini razgovara i o nekim političkim temama. Srbija je spremna da razgovara i o trajnom rješenju.
za pitanje Kosova i Metohije. Mi sigurno da u svemu tome se ne može očekivati da mislimo isto, ali s druge strane mislim da ne bi bilo korektno prema našim potomcima da ostavimo njima da rešavaju ovo pitanje. Dačić je na forumu ukazao i na to da su odnosi u regionu pogoršani, posebno između Srbije i Hrvatske, zbog odluka Haškog tribunala da oslobodi generale Gotovinu i Markača. Tuđman je na svojim na audio zapisu stoji da je rekao da Srbi treba da nestanu. U slučaju Haradinaj ubijeni su svedoci. Kako mislite da mi imamo osjećaj međusobnog pomirenja ako nismo spremni da osudimo sve one koji su počinili zločine? Odluka tribunala ne doprinosi opstajanju principa da svi zločinci treba da budu kažnjeni, rekao je Dačić i podsjetio da su Srbi u Haškom sudu osuđeni ukupno na više godina zatvora nego Nemci tokom procesa u Nirnbergu. Dačić je istakao da, uprkos tome, treba graditi bolje odnose sa susedima. Ambasador Srbije pri NATO-u Branislav Milinković izvršio je samoubistvo na aerodromu u Briselu, gde je sa kolegama došao po delegaciju srpskih zvaničnika. Motivi tragedije još nisu poznati, a kako je jedan diplomata rekao, Milinković je u trenucima neposredno pre tragedije razgovarao i šalio se sa kolegama u garaži, kada je odjednom otišao do ograde i bacio se sa visine od oko 10 metara. Ambasador Milinković bio je ugledan diplomata i pravnik. Službovao je u Beču i Briselu, a kako se navodi u saopštenju Ministarstva spoljnih poslova, u sećanju ostaje kao vrsni diplomata, svestrani intelektualac i plemenit čovek. U predsjedništvu Srbije održan je sastanak predsjednika Tomislava Nikolića i premijera vojvođanske vlade Bojana Pajtića, koji su se saglasili da državni sistem Srbije mora biti stabilan i da se saradnjom između Republike i pokrajine mogu rešiti svi problemi koji su nastali. Pajtić je tom prilikom informisao predsjednika Srbije o teškoćama sa kojima se susreću pokrajinski organi. Nikolić i Pajtić složili su se i da je veoma potrebno investirati u oblast poljoprivrede i prehrambene industrije. Prvi potpredsjednik vlade i ministar odbrane Aleksandar Vučić otputovao je u višednevnu radnu posetu u Sjedinjenim Američkim Državama, gde će imati više sastanaka sa tamošnjim zvaničnicima. On će predstavljati Srbiju na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, na kojoj će biti predstavljen izveštaj o radu Haškog tribunala. Tokom boravka u Americi od 5. do 11. decembra srpskog ministra odbrane očekuju i sastanci u Vašingtonu, State Departmentu, Ohaju, kao i predavanje koje će održati u Američkom senatu o evropskim integracijama Srbije. Srbija je po indeksu percepcije korupcije za 2012. godinu na 80. mestu od 176 zemalja u kojima su istraživanja obavljena, što je 6 mesta bolje u odnosu na prošlu godinu, ali ne zbog svog napretka, nego zbog nazadovanja drugih država, istaknuto je na završnoj konferenciji Podsticaj antikorupcijskim merama u Srbiji. Vlada u borbi protiv korupcije treba da ujedini antikorupcijske akcije, kažu agencije za borbu protiv korupcije. Nova vlast je, i to je prvi put da jedna vlast je, da ljudi koji su na vlasti kažu da će biti donet zakon o poreklu imovine i da se to očekuje početkom februara 2013. godine. Taj zakon, naravna stvar, treba biti sa njim obazriv. Naime, posebno treba razraditi primjeru tog zakona. Ja sam predlagao i tada, predlažem i sada i mislim da će se tu napraviti velika greška ako to ne bude tako urađeno, da se u prvih 6 mjeseci primjene tog zakona proveri imovina onih koji će ga sprovoditi. Znači, kriminalističkog dela policije, tužilaštva, sudova, poreskih organa. I svi oni koji ne mogu da dokažu svoju imovinu da prvo napuste. Ne mogu ljudi koji su u problemima sa svojom imovinom koju su stekli nelegalno ili raznim mahinacijama ili raznim saradnjama sa vlastima ili raznim rupama u zakonima, u selektivnim primjeni zakona, oni ne mogu da se bore protiv korupcije. Vlada treba također da zauzme čvršći stav prema zloupotrebi vlasti, jer država i dalje plaća visoku cenu korupcije.
Takođe, izuzetno je važna najava nove vlasti, izmena u Ustavu, da koruptivna dela ne zastarevaju. To je pravi odnos i to je prava borba protiv nelegalnosti i korupcije. Najmanja korupcija je u Danskoj, Finskoj i na Novom Zelandu, a najkorumpiranije zemlje i dalje su Afganistan, Severna Koreja i Somalija. A korupcijom se bavila i organizacija Transparentnost Srbija, koja je saopštila da se Srbija nalazi u grupi država koje imaju endemsku korupciju sa izmerenim indeksom 39 od mogućih 100. Prethodnoj vladi Srbije smo uputili preporuke da se popravi mesto naše zemlje u oblasti borbe protiv korupcije, ali nismo dobili odgovor, kaže Nemanja Nenadić, direktor Transparentnosti. Prema najnovijim rezultatima globalnog merenja indeksa percepcije korupcije, Srbija je rangirana na 80. mestu od 176 država u kojima se meri nivo korupcije, rekao je Nemanja Nenadić, direktor Transparentno Srbija. Najmanje korupcije ima u skandinavskim zemljama, a najviše u afričkim zemljama. U Srbiji treba uraditi reformu javne uprave i ispraviti posledice loše reforme pravosuđa, a to su najveći izvori korupcije, kaže Nenadić. Nemamo raspoložive podatke o toku zakonodavnog procesa, ko se sve obraća ministrima, poslanicima u vezi sa predlozima zakona, uredbama, pravilnicima. Imali smo nedavno pre, kad je to bilo, nema ni 10 dana, hapšenje jednog bivšeg ministra i kaže se u naslovu novina uredbom omogućio zloupotrebe šta već. Potrebna je i veća javnost rada državnih organa i donošenja novih zakona, hitno donošenje zakona o javnim nabavkama, jači uticaj nezavisnih kontrolnih organa, ali i javnost vlasništva u medijima, kako bi srpska javnost i preko medija obavljala pritisak za smanjenje korupcije, rekao je Nemanja Nenadić. Komisija za zaštitu konkurencije Srbije i Federalna antimonopolska služba Rusije potpisali su sporazum o saradnji u oblasti politike konkurencije. Taj dokument biće osnova za još intenzivniju saradnju i bržu razmenu informacija između dve institucije, od koje će najveću korist imati građani. Uređena politika konkurencije doprinosi rastu kvaliteta ponude, većem broju malih i srednjih preduzeća, kao i jačanju konkurencije privrede na domaćem i međunarodnom tržištu. Primena pravila zaštite konkurencije nije više unutrašnje pitanje, već predstavlja i međunarodnu obavezu. Konkurencija je također pokretač napretka i inovacija, ali i osnovni uslov za konkurentnost privrede i u toj složenoj oblasti mora da se postupa sa mnogo pažnje i stručnosti. Zajednički cilj je podizanje svesti i unapređenja kapaciteta u ovoj oblasti. U Srbiji se, podsećamo, od 2009. godine primenjuje zakon o zaštiti konkurencije sa pratećim podzakonskim aktima. Skupština Crne Gore sinoć izabrala novu vladu na čijem je čelu Milo Đukanović. On je u poslednje dve decenije već 6 puta bio na čelu vlade Crne Gore, a u tom periodu jednom je bio i predsednik države. Povodom stupanja na mesto premijera Đukanoviću je čestitao i narodni poslanik Dragomir Jokarić, rečima da ga je iskreno obradovao njegov povratak na mesto premijera. Ubeđen sam da ćete u novim uslovima uspostaviti istinski dobre odnose na dobrobit Crne Gore i Srbije i doprineti da se ojačaju interesi svih nas za očuvanje mira na Balkanu, stoji u čestitki poslanika Karića. A sajtovi velikih kompanija sa domaćim domenom .rs našli su se na udaru hakera. Napadnuti su sajtovi poput google.rs, redbull.rs i paramount.rs, kao i 60 drugih. Umesto naslovne stranice tih sajtova pojavila se poruka "hakovani ste", potpisana sa "Pakistan Zindabad", u prevodu "živeo Pakistan", što je u toj zemlji slogan za izražavanje pobede ili se koristi u molitvama. Kompanija Del Real u vlasništvu Miroslava Miškovića saopštila je da odustaje od spornog zemljišta na Novom Beogradu u bloku 53, jer je nemački partner Bauhaus otkazao ugovor. U skladu sa važećim propisima, kompanija će gradu Beogradu podneti zahtev za prestanak prava korišćenja, posle čega očekujemo povraćaj plaćanja naknade za uređenje zemljišta, uvećane za pripadajuću kamatu, a kako predviđaju odgovarajući zakoni, stoji u saopštenju Del Reala. Narodni poslanik Dragomir Jokarić susreo se u rezidenciji ambasade Sirijske Arapske Republike sa otpravnikom poslova te zemlje u Srbiji, gospodinom Sulejmanom Abodijabom.
Otpravnik poslova upoznao je poslanika Karića sa aktuelnom situacijom u Siriji uz, kako je rekao, nadu da će se političke prilike u ovoj zemlji uskoro promeniti na bolje i tako steći uslovi da se nastavi nekadašnja dobra saradnja u oblasti kulture i obrazovanja između Sirije i Srbije. Meteorolozi za četvrtak predviđaju vreme slično današnjem, da pogledamo detaljniju prognozu. Na jugu i jugoistoku Srbije sutra ujutru oblačno sa slabim snegom, na severu vedro sa slabim i umerenim mrazom. Tokom dana u većini mesta pretežno sunčano, krajem dana i u toku noći na severozapadu i zapadu na oblačenje sa slabim snegom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura biće od minus 5 do 2 stepena, maksimalna dnevna od 2 do 6 stepeni. U glavnom gradu u četvrtak ujutru umereno oblačno i hladno, ali bez padavina. Posle podne razvedravanje, minimalna temperatura biće minus 2, maksimalna dnevna do 5 stepeni. Gledali ste Telefakt, hvala na pažnji i prijatno večer.